Na kandidata za predsjednika Sjedinjenih američkih država Donalda Trumpa pokušan je atentat tokom njegovog govora u Pensilvaniji. Kako navodi Associated Press, Donalda Trumpa su sa bine sklonili agenti tajne službe. Daily Mail navodi da je Donald Trump navodno upucan u uho, a tragovi krvi vidljivi su na njegovom licu. On je, dalje se navodi, podigao pesnicu uvic kako bi saopštio pristalicama da nije teško povređen. Donald Trump se oglasio nakon pokušaja atentata i rekao da je dobro u prvoj izjavi i dodao da je na pregledu u medicinskoj ustanovi. Portparol Donalda Trumpa Steven Chung je rekao u izjavi da se bivši predsjednik procenjuje u lokalnoj medicinskoj ustanovi. Predsjednik Trump zahvaljuje organima za sprovođenje zakona i onima koji su prvi odgovorili na njihovoj brzoj akciji tokom ovog gnusnog čina. On je dobro i nalazi se na kontroli u lokalnoj medicinskoj ustanovi. Više detalja će uslediti, naveo je Steven Chung. Najstariji sin Donalda Trumpa, Donald Trump mlađi, je na društvenoj mreži X objavio fotografiju Trumpa uz reči nikada neće prestati da se bori za spas Amerike. Portparol tajne službe je tvitovao da je Trump bezbedan. Anthony Guglielmi je rekao da je tajna služba primenila zaštitne mere i da je istraga u toku.